Medicinska kastracija nije kazna, već lečenje, smatra narodni poslanik Dušan Milisavljević. Zato je podneo predlog o dopuni krivičnog zakona uz podršku prve dečije ambasade u svetu koja se za to izborila u Makedoniji. Prema istraživanjima, svako peto dete u Evropi žrtva je seksualnog zlostavljanja, a u 70% slučajeva pedofili ponavljaju delo. Sve češće žrtve pedofilije i monstruoznih ubistava navele su narodnog poslanika Dušana Milisavljevića da podnese predlog dopune krivičnog zakona o uvođenju, između ostalog, medicinske kastracije za pedofile i silovatelje povratnike. Pedofili su bolesni ljudi koji imaju problem u glavi i zato je potrebno da oni imaju od starta psihijatrijski tretman i tretman psihijatra i medikamentozni tretman od strane psihijatra, ali i ove androgene blokade koje bi njega onemogućile da počine isto krivično delo. Podrške javnosti za ovakav predlog ima. Slažem se u potpunosti. To je trebalo davno da se preduzme nešto po tom pitanju. Ja hoću fizičku kastraciju. Ipak u Odboru za ljudska prava smatraju da je neophodno otvaranje debate na ovu temu. Brine ih to što nijedan sistem nije nepogrešiv, pa može biti, kaže, neko nevin. Zabrinjavajuće je, kažu, i uvođenje hemijskih supstanci u kazneni sistem, kao i posledice koje ostavlja medicinska kastracija. Hemijska kastracija je protivna Ustavu i definitivno jeste kršenje ljudskih prava. Ustavom je garantovan psihički i fizički integritet svakog, a na ovaj način se to ugrožava i ugrožava se takođe i dostignuti nivo ljudskih prava. Makedonija je prva zemlja u regionu koja je već uvela ovaj model u kazneni sistem. Od februara ove godine Skupština je usvojila da minimalna kazna bude 15 godina zatvora, u slučaju ugrožavanja života žrtve i doživotna, a medicinska kastracija je mera za smanjenje kazne. U Makedoniji postoji i registar svih osuđenih za ovo krivično delo. Mi jedino što u sljedećem periodu treba da napravimo je da uzmemo srpski model, Marijev zakon, da seksualno zlostavljanje dece ne sme da zastari i da uvedemo GPS alke. U Srbiji je kazna za silovanje maksimum 12 godina zatvora. U slučaju teške povrede, trudnoće žrtve ili više izvršilaca predviđena je kazna do 15 godina, a u slučaju smrti žrtve silovatelju preti i do 40 godina zatvora. Sonja Urošević, Prva televizija.